Dobro večer, poštovani gledaoci. Moje ime je Adna Ganibegović, a slijedi Vjesnik. U toku je još jedna posjeta bosansko-hercegovačkih zvaničnika drugoj državi. Ali za divno čudo, ovaj put je glavom i bradom pozvani i dočekan predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović. Uz najveće vojne počasti, predsjednik Albanije Ilir Meta je dočekao Džaferovića, nakon čega su slijedili razgovori. U razgovorima sa Metom i premijerom Ramom istaknuto je zadovoljstvo u odnosima dvije države, ali se očekuje i intenziviranje odnosa nakon otvaranja ambasada Albanije u Bosni i Hercegovini i Bosansko-Hercegovačke ambasade u Albaniji. Govorilo se i o malom Schengenu, europskom putu dvije države, te očuvanju mira i stabilnosti u regiji. Albaniju i Bosnu i Hercegovinu vežu dobri prijateljski odnosi koji su bez otvorenih pitanja, koje treba dalje da snažimo i da ojačavamo. Nas vežu naše zajedničke euroatlantske aspiracije i veže nas potreba saradnje u regionu, jer živimo svi u regionu Zapadnog Balkana. Bilateralni odnosi između naših država su prijateljski. Kažem, nisu opterećeni otvorenim pitanjima, ali uvijek može više i uvijek može bolje. Mislim da nismo iskoristili sve mogućnosti naše bilateralne saradnje, posebno kada je u pitanju ekonomski aspekt. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine je na sjednici od prije nekoliko dana donijelo odluku da otvori ambasadu Bosne i Hercegovine ovdje u Tirani. Euroatlantska integracija kompletnog regiona Zapadnog Balkana je nešto što je na prvom mjestu i za Bosnu i Hercegovinu. Mi očekujemo tokom iduće godine kandidatski status. Bosna i Hercegovina podržava dijalog koji se vodi između Srbije i Kosova, Beograda i Prištine, u Vašingtonu i u Briselu. I želimo da dođe do prihvatljivog i održivog rješenja. Ono što danas Bosna i Hercegovina ima kada je u pitanju odnosa sa Kosovom je nešto što je neprihvatljivo, jer imamo najrigidniji režim kretanja ljudi i roba i iz Bosne i Hercegovine prema Kosovu i sa Kosova prema Bosni i Hercegovini. Želimo da to unaprijedimo, da ljudi normalno komuniciraju. Bosna i Hercegovina je za nas jako važna zemlja za mir i stabilnost i evropsku budućnost naše zemlje. Albanija će je podržati besprijekorno. Dakle, mi zaista poštujemo teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine. Nakon 25. aprila cilj vlade Albanije je da otvori ambasadu u Sarajevu. Sa prvim danom ove sedmice registrovane su još 143 koronavirusom zaražene osobe u Bosni i Hercegovini, a preminulo je 9 osoba. Svi preminuli su sa područja federacije. U ovom entitetu je nakon testiranja 606 uzoraka registrovana zaraza kod 91 osobe. Novo zaraženi su iz svih kantona, osim Bosansko-Podrinskog i Posavskog. U RS-u je s druge strane testirano 517 laboratorijskih uzoraka, a COVID-19 je zabilježen kod 52 osobe. Najveći broj novozaraženih u RS-u je iz Banje Luke. Brčko distrikt u posljednja 24 sata nije prijavio novozaražene niti preminule. Prošlo je 5 mjeseci otkako su na aerodromu u Sarajevo pokucali kineski respiratori. Prošlo je 5 mjeseci otkako je politički vrh federacije bacio 10,5 miliona građanskog novca jer se sporni respiratori još uvijek ne koriste. Uskladišteni u Rajlovcu kod Sarajeva čekaju na instalaciju kako bi mogli biti dodijeljeni bolnicama. Zdravstvene ustanove će čekati još neko izvjesno vrijeme, jer je propao i drugi tender za montiranje, verifikaciju, servis i transport 100 respiratora.
Rok za prijavu na tender je istekao danas, a nijedna firma se nije javila i za ispitivanje i instalaciju spornih respiratora koje je nabavilo poljoprivredno gazdinstvo Srebrena malina. Na prvi tender se prijavila jedna firma iz Niša, međutim u ovome nisu htjeli učestvovati zbog netransparentnosti postupka. Podsjećamo, status osumnjičenih za više krivičnih djela u predmetu respiratori imaju premijer Federacije Novalić, suspendovani direktor Federalne uprave civilne zaštite Fahrudin Solak, vlasnik firme Srebrena malina Fikret Hodžić, te direktor Državne agencije za lijekove Aleksandar Zolak. Pored zdravstva, koronavirus je snažno pogodio i bosansko-hercegovačku ekonomiju. Nakon korona zakona, federalna vlada donosi novi, kako kažu, aktivniji set mjera koji ima za cilj da pomogne četiri pandemijom najpogođenija sektora poslovanja u federaciji. Sljedeće mjere koje već sad pripremamo, koje će biti ugrađene u budžet 2021. Znači, bit će još aktivnije. Znači, izgubit će se uposleni, ostaće troškovi poslovanja i bit će potpora poslovanju, znači potpora praktično subvencije za povećanje poslovanja. U ove četiri privredne grane smo fokusirali na njih jer su imali najveći pad. Znači, to je turizam, to izvoznici i konačno tu su i poljoprivreda. Budući da smo jako puno zasijali toga, moramo sad to praktično forsirati i prodaje i transport. Mislim da ćemo nekako do kraja ovog mjeseca oktobra ili evo, najdalje, ne znam, do polovine novembra u suštini uspjeti da realiziramo ovaj program. Cilj je što prije ubaciti na tržište novac i održati ove četiri grane. U četvrtak ili u petak, vjerovatno će biti sjednica vlade, donijeti zajedničku uredbu za svih ovih pet sektora. I evo, premijer je već rekao da je 30 miliona za turizam, 30 za industriju, 10 je za poljoprivredu, 20 je za promet i telekomunikacije i 10 će se podijeliti kliničkim centrima. Dakle, čim se donese uredba, svako ministarstvo će u roku od 7 dana objaviti javni poziv i po završetku tog javnog poziva sredstva će se dodijeliti i naša je procjena da bi to moglo biti polovinom novembra. Ovo je jedna očekivana pomoć koja će nam zaista pružiti priliku da zadržimo radnike, da uposlimo još određeni broj radnika, a i da sačuvamo likvidnost naših firmi koje su dovedene u pitanju. Vi znate da je hotelska industrija najviše pogođena, da ako kompariramo prihod prošle godine i ove godine, onda su prihodi ove godine pali 95%. Da mi očekujemo da to bude što prije, najkasnije tamo do 10. novembra, iz prostog razloga što su sredstva potrebna, a namijenjena su i za zadržavanje radnih mjesta s jedne strane i održavanje likvidnosti privrednih subjekata. Normalno da mi očekujemo da ovaj primjer vlade federacije slijede i kantoni kako bismo, ajde tako kažem, došli u poziciju da zadržimo što više radnih mjesta, da zadržimo djelatnost. Pandemija koronavirusa je uveliko utjecala i na sektor obrazovanja. Nastava u osnovnim i srednjim školama te na fakultetima je obustavljena u martu, a od tada se odvijala na razno razne načine čiju efikasnost mnogi propituju. Osnovci i srednjoškolci su se u septembru vratili u školske klupe, ali ne i studenti. Studenti će školovanje u pandemiji nastaviti online. Zbog nedostataka u obrazovnom procesu tokom pandemije, Studentski parlament Univerziteta u Sarajevu je uputio nekoliko zahtjeva Skupštini kantona Sarajevo. Zastupnici su na hitnoj sjednici usvojili izmjene i dopune zakona o visokom obrazovanju sa 33 glasa za i to je bila jedina tačka dnevnog reda. Usvojene su izmjene zakona koje se odnose na prenos više predmeta iz ove u narednu studijsku godinu, ukidanje uslovnih predmeta, plaćanje školarine u ratama, kao i uvrštavanje dodatnog ispitnog termina u tekst zakona. Krajem oktobra se obilježava 27. godišnjica počinjenih ratnih zločina na lokalitetu Kazani, gdje su ubijene 23 žrtve iz Sarajeva, a spomen obilježena ovom lokalitetu još uvijek nema.
Uoči obilježavanja 27. godišnjice iz nekoliko udruženja kažu kako vjeruju da njihovi sugrađani zaslužuju sjećanje. U zajedničkom saopćenju navode da je inicijativa za izgradnju spomenika pokrenuta 2011. a 2019. je obećano da će spomenik biti podignut 2020. što do sada nije učinjeno. U augustu su uputili dopis potpredsjedniku Federacije Dunoviću, gradonačelniku Sarajeva Skaki i predsjedavajućem gradskog vijeća Gavriću sa nekoliko pitanja o realizaciji ovog projekta. U odgovoru Gavrića stoji da je na prijedlog gradonačelnika i Komisije za spomenike gradskog vijeća 2020. uvrštena odluka o podizanju spomen obilježja na Kazanima. U martu je razmatran nacrt odluke, dok je u maju bilo planirano usvajanje prijedloga ove odluke. Na realizaciju se još uvijek čeka, a udruženja zahtijevaju smještanje spomenika u centar glavnog grada. Ovakvi zločini su se dešavali u zlim, nečovječnim namjerama pojedinih struja. Jedna od takvih struja je i Miloševićev režim koji bilježi 20. godišnjicu pada. 5. oktobra 2000. godine pala je autoritativna nacionalistička mreža vlasti u Srbiji koja je glavni uzrok za gotovo sve događaje koji su doprinijeli raspadu Jugoslavije i izolaciji tadašnje državne zajednice Srbije i Crne Gore. Miloševićeva duga desetogodišnja vladavina je obilježena ratovima i sankcijama, a stotine hiljada građana Beograda je prije 20 godina odlučilo prekinuti niz historijski pogubnih odluka. Kap koja je prelila čašu bilo je Miloševićevo odbijanje izbornog poraza. Međutim, iako su pali Milošević i njegov režim, ni sadašnjost nije nešto bolja. Glavni funkcioneri, to jeste sadašnji državni vrh Srbije, među kojima su Vučić, Vulin i Dačić, je produžena ruka Miloševićevog tadašnjeg djelovanja, jer su za vrijeme njegove vladavine bili dio njegove vlasti i slijedili su njegove ideale. Srušen je komunizam, ali ne i nacionalizam. Slijede i ostale vijesti iz Bosne i Hercegovine, regije i svijeta. Povodom 25. godišnjice Kongres SAD-a će razmatrati usvajanje rezolucije o Dejtonskom mirovnom sporazumu. U rezoluciji se navodi da su etničko čišćenje i koncentracioni logori korišteni kao sredstvo rata protiv Bošnjaka, što je kulminiralo genocidom u Srebrenici. Edita Đapo reagovala na najavu građana da će je tužiti jer deponija na Uborku kod Mostara nije izmještena, poručivši kako je za novu lokaciju nadležan Hercegovačko-neretvanski kanton i grad Mostar. Damir Nikšić izjavio da će povući podršku novoj većini ako SBB ponovno uđe u novu vlast u kantonu Sarajevo. Zbog neregularnosti u izdavanju i zanemarivanju činjenica koje su ekološke organizacije isticale u procesu, kantonalni sud u Sarajevu poništio okolinsku dozvolu koju je Federalno ministarstvo okoliša i turizma izdalo za gradnju dvije male hidroelektrane na Neretvi. Američka ambasada pozvala sve državljane Bosne i Hercegovine da provjere svoje podatke i prijave nepravilnosti vezane za glasanje putem pošte. Dvije žrtve proteklog rata, Smajko Nukić i Kada Saračević, koji su nestali na području Bratunca, identifikovani u komemorativnom centru u Tuzli. Milanović Puhovskog nazvao propalim političarem, cinkarošem i ništarijom. Puhovski poručio da je Milanović čovjek bez kontrole kojim upravljaju najniže moguće strasti. On se nečega posljednje vrijeme strahovito boji. Nema drugog objašnjenja za ovakvo ponašanje, zaključio Puhovski. NATO prikuplja 500.000 eura za borbu Bosne i Hercegovine protiv COVID-19. Pomoćnik glavnog tajnika NATO-a pokazao zanimanje za dostignuća u reformi odbrane Bosne i Hercegovine te planove modernizacije oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Goran Čerkez izjavio da bi Bosna i Hercegovina uskoro trebala nabaviti testove koji dijagnosticiraju i gripu i koronavirus. Doze će se za početak nabaviti u visini od 30.000 dolara. Novih 138 slučajeva zaraze koronavirusom zabilježeno u Hrvatskoj u posljednja 24 sata, preminula je dvije osobe. U Srbiji zabilježen 51 novi slučaj zaraze virusom korona, dvoje ljudi preminulo.
James Phillips, doktor i profesor hitne medicine, na Twitteru napisao da svaka osoba koja je bila sa Trumpom u automobilu tokom te, kako kaže, potpuno nepotrebne predsjedničke vožnje mora 14 dana u karantin. Mogli bi se razboljeti, mogli bi umrijeti zbog političke predstave, navodi Phillips. A stigla je i najnovija vijest iz Srbije. Aleksandar Vučić će večeras u 20 sati saopćiti ime mandatara za sastav buduće vlade Srbije. Iako će ime biti zvanično objavljeno u 20 sati, javna tajna je da će povjerenje ponovno dobiti Ana Brnabić. A nakon tmurnih vijesti, povodom Svjetskog dana učitelja, uputit ćemo čestitku našim drugim roditeljima, odgajateljima, borcima i herojima u formiranju dječje ličnosti kroz bezuslovno pružanje znanja, ali i ljubavi prema učenicima i poslu kojeg obavljaju. Dragi učitelji i učiteljice, nastavnici i nastavnice, sretan vam dan u kojem slavimo važnost vaše uloge u razvijanju budućnosti društva. Prosvjetni radnici su ovaj dan dočekali u posebnim teškim uslovima pandemije, ali iako je njihova zadaća teška, roditelji, učenici i vlast šalju poruke podrške i nadaju se da će prosvjetni radnici iz ovih okolnosti izaći snažniji i kreativniji, spremni da zajednički promijenimo svijet. Pred kraj vjesnika kolega Nedim Sladić donosi informacije o vremenskim prilikama za sutra. Dobro veče. Nestabilne vremenske prilike zadržavaju se u jugozapadnom visinskom strujanju nad našom zemljom ispred prostrane ciklone smještene nad Engleskom, zbog koje pritiče povremeno vlažan i nestabilan zrak, ali se zadržava i toplota. Ipak sutra će atmosferski pritisak biti u blagom porastu, pa će priliv vlage biti nešto manje izraženiji u našoj zemlji. Ujutru u većem dijelu naše zemlje prevladavat će umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U dijelu Hercegovine, centralne, istočne i te djelomično sjeverne Bosne bit će tek prolazne slabe kiše. Već prije podne padavine će prestati i doći će do postepenog razvedravanja. Jutarnja temperatura od 13 do 18, na jugu zemlje do 21 stepen Celzijusa. Tokom dana većinom sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost u većem dijelu naše zemlje. Vjetar slab do umjeren, uglavnom zapadnog i jugozapadnog smjera. Najviša dnevna temperatura od 20 do 26 stepeni Celzijusa. U srijedu u našu zemlju stiže novi val padavina sa sjeverozapada zemlje, a od četvrtka očekujemo postepenu stabilizaciju vremenskih prilika koja bi potrajala najmanje do idućeg ponedjeljka. Ugodan ostatak dana. Toliko od informativne redakcije Face televizije za večeras. Kako biste ostali pravovremeno informisani, posjetite naš portal face.ba, čiji sadržaj ekipa web redakcije redovno ažurira. Sve što ste propustili možete pronaći na našem YouTube kanalu Face HDTV, a tu smo za vas i na Facebooku, Instagramu i Twitteru. Hvala na pažnji, doviđenja.